Nacrt budžeta opštine Lukavac za 2022. godinu još nije usaglašen zbog planiranih preraspodjela u opštinskim službama u cilju ušteda. Vijećnici su usvojili odluku o privremenom finansiranju od 1. januara do kraja marta. Rebalansom ovogodišnjeg budžeta obuhvaćene su preraspodjele na više pozicija. Izvršenje će biti manje od prvobitno planiranog. Pa mi smo danas usvojili te izmjene i dopune budžeta. Najznačajnija u svakom slučaju taj milion kondistribuiranih maraka koliko smo mi predvidjeli tamo za javno komunalno preduzeće rad. To je namijenjeno za plaćanje nastalih obaveza u ranijem periodu i to uglavnom po osnovu računa, neizmirenih računa za vodu kompaniji Gikil. U principu je ovim izmjenama i dopunama ovo preraspodjelno smanjen konačan budžet za 3 miliona, on je negdje on će biti u izvršenju negdje oko 21 milijun i nešto. Između ostalog usvojen je prijedlog odluke o komunalnom redu i prijedlog odluke o visini naknade za korištenje zemljišta uz lokalne i nerazvrstane ceste i ulice na području opštine Lukavac. Prihvaćena je i odluka o utvrđivanju cijena usluge odvoza komunalnog otpada za domaćinstva. Radi se ovdje o povećanju usluge. Mi smo danas čuli ovdje različite rasprave. 3,10 marke feninga je povećanje cijeni odvoza smeća. Ono podrazumijeva, mi smo do sada imali da se to vozilo dva puta mjesečno iz naših mjesnih zajednica, sa naših sela. U ovom momentu, nakon ove odluke koje je danas usvojena, to će se vršiti sedmično. Opštinsko vijeće Lukavac usvojilo je i nacrt strategije za razvoj sporta opštine Lukavac za period od 2022. do 2027. godine.